Potpisivanjem Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou opština Dimitrovgrad se obavezala da sledi principe rodne ravnopravnosti. Svečano potpisivanje organizovano je u Edukativno-obrazovnom centru Sportskog centra Park u Dimitrovgradu. Ono što takođe opština preuzima kao odgovornost i obavezu, to je da u budžetu stvori takođe mogućnost, odnosno da budžet bude urodnjen na neki način, da se stvore jednake mogućnosti za polove. I mi smo od pre dve godine u jednom projektu koji finansira vlada Švedske, koji se zove Šampioni rodne ravnopravnosti, krenuli upravo tim stopama i ovo je, da kažem, prvi konkretan korak, a nadalje ćemo, naravno, zavisno od mogućnosti, u stvari stvarati te uslove, da kažem, jednake i za žene i za muškarce. Potpisivanje povelje deo je aktivnosti na projektu Jednakost žene i muškaraca u opštini Dimitrovgrad, koji ima za cilj promociju Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti, kao i jačanje mehanizama za rodnu ravnopravnost i edukaciju lokalnih aktera o primjeni načela i odredaba povelje. U proceduri je i izrada lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost za naredni trogodišnji period. Taj akcioni plan je već uključio predstavnike svih institucija na teritoriju opštine, organizacije civilnog društva i uključit ćemo što više građanka i građanki kako bismo dobili što relevantnije informacije iz prakse. Na osnovu svih tih podataka izradit ćemo taj lokalni akcioni plan gde će biti definisani svi prioritetni ciljevi i mere koje će se sprovoditi u naredne tri godine. Projekat Jednakost žene i muškaraca u Dimitrovgradu realizuje se u okviru programa podrške vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti. SWISPRO, koji podržava vlada Švajcarske, u saradnji sa vladom Srbije sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge u partnerstvu sa Stalnom konferencijom gradova i opština.